uživala. Si se zato ubio. Kako je to biti prevaren i izdan? Koliko ste dece imali u braku, a? Da li ste uživali dok ste gledali silovanje? Ko ti je omiljen boravić u Štiru? Misliš li da je razbojnik ispod možda bolji muškarac? Da li mislite da je razbojnik vaše žene pružio nešto što vi nikada niste? Da li si ispao hrabar ili kukavica? Kakav je seksualni odnos na vašem braku? Da li ste imali redovan seks u braku, a? Žena ili sujeća? Što vi mislite, da li ste vi žrtva ili vaša žena? A da li misliš da su sad sve žene kuće, a? Je li požena kura? Kako je to biti prevaren i izdan? Mislite li da je razbojnik Pa da li... A da li misliš da su sve žene kurve, a? Biti prevaren i izdan? A da li misliš da su sve žene kurve, a? Kada ste uživali dok ste gledali silovanje? Da li ste uživali dok ste gledali silovanje? Da li misliš da su sve žene kurve, a? Da li misliš da su sve žene kurve, a? Da li misliš da su sve žene kurve? Da li misliš da su sve žene kurve? Da li ste imali redovan seks, a? Da li ste imali redovan seks, a? Da li misliš da su sve žene kurve, a? Da li misliš da su žene kurve, a? Imali ste redovan seks, a? Da li ste imali redovan seks, a? Redovan seks, a? Redovan seks, a?
Yo no me estoy moviendo ya. Yo no me estoy moviendo. Ay. Yo no me estoy moviendo. No. Ay. Yeah.